Veliki pozdrav i dobrodošli u emisiju Oni žive za fudbal, emisiju posvećenu Srpskoj ligi. Prošlog vikenda bila je pauza zbog obaveza reprezentacije, nije se igralo u Linglong Super ligi i u većini prvenstava u Evropi, ali nije bilo odmora za srpskoligaše. Pa da krenemo mi redom i da počnemo odmah od pregleda rezultata u Srpskoj ligi grupa Vojvodina. Omladinac Novi Banovci je igrao lokalni derbi protiv Dunava i Stari Banovaca i gosti su pobedili rezultatom 2-1. Nije bilo pogodaka u duelu Hajduka iz Kule i OFK Vršca, dok je Bačka i Subotice kao domaćin savladala Vojvodinu iz Perlaza rezultatom 3-1. Radnički je u Sremskoj Mitrovici pobedio Bečej 1918 1-0, dok je Dinamo iz Pančeva kao gost u uzbudljivom meču savladao Radnički iz Sombora 4-3. U Sakolama Borac je bio bolji od Kozara iz Banatskog Velikog sela 2-1, dok je Bratstvo iz Prigljivice slavilo na gostovanju Radničkom u Zrenjaninu. 1. maj Ruma, Železničar, Pančevo 1-2, pobjeda gostujuće ekipe. Upravo je Železničar i vodeći na tabeli grupe Vojvodina i ne samo to, oni su uspjeli da osvoje titulu jesenjeg prvaka jer imaju 5 bodova više od drugoplasirane Bačke i Subotice. Sledi Radnički iz Zrenjanina sa 26 bodova, potom Dinamo Pančevo 23, koliko imaju još i Bratstvo iz Prigrebice i OFK Vršac. Radnički iz Sombora je 7 sa 20 bodova, a Beče je sa 18 bodova na poziciji broj 8. Isto toliko bodova ima i Radnički iz Sremske Mitrovice na mesto broj 9, 10. Borac Sakule 17 bodova, po 16 imaju Omladinac iz Novih Banovaca i Vojvodina Perlez. 15 bodova sakupio je 1. maj Ruma, dok je na 14. mjestu Kozara iz Banatskog Velikog sela sa 12 bodova, Hajduk iz Kule ima 10 bodova na 15. poziciji i posljednji je Dunav iz Starih Banovaca sa svega 7 osvojenih bodova. Bez trojice standardnih igrača Strahinje Ilića, Miodraga Janjuša i Vladimira Ostojića, Beče je gostovao u Sremskoj Mitrovici. Iako oslabljeni, gosti su tokom utakmice stvorili nekoliko izglednih prilika koje nisu realizovali, a kazna za promašaj je stigla pola sata pre kraja meča, kada je kapitan domaćih Janković lepim golom doneo Radničkom treću pobjedu na posljednje 4 utakmice. Fudbaleri Radničkog i Sremske Mitrovice su na svom stadionu Hesna savladali ekipu Bečeja sa 1-0 u okviru 14. kola Srpske lige Vojvodina. Prvu šansu na meču imali su domaćini nakon kornera. Šutirao je Buzdum, ali je udarac završio pored gola. Novu priliku za Radnički imao je Pejović posle konfuzije defanzivaca Bečeja, ali je udarac odbranio Marković. U drugom poluvremenu prvi su zapretili fudbaleri Bečeja, ali udarac Erdeljana završio pored gola koji čuva Čupić. Izabranici Nenada Kovačevića stigli su do prednosti nakon prelepog udarca izvan kaznenog prostora kapitena Dejana Jankovića, što je bilo dovoljno za 3 boda. Imali su još jednu šansu domaći, ovoga puta preko Perovića, ali je ponovo dobro reagovao Marković. Posle ovog trijumfa Radnički se izjednačio sa Bečem na tabeli sa 18 bodova, ali i slabijom gol razlikom. Sada je Radnički devetoplasirani, dok je Beče na 8. mestu. Moram reći da je bilo prilično naporno. Bila je rovovska borba. Mislim da smo zasluženo odneli 3 boda. Borili smo se više, pokazali smo mnogo veliku želju. Sve što smo radili ove nedelje se isplatilo. Ja sam zadovoljan. Stvarno prava, dobra utakmica, takmičarska. Imali smo ispred sebe dobrog protivnika koga iskreno nisam ni poznavao nešto previše, ali mi se uglavnom bavimo nama, tako da imamo sad vremena da se odmorimo i da dobro spremimo tu posljednju utakmicu koja je podjednako važna. Sigurno da je ekipa Mitrovice danas možda više želila od utakmicu i bili su nagrađeni za taj jedini gol. Ostaje ništa drugo da ovu nedelju treniramo. Sigurno da će biti teško posle ovoga poraza da se priberemo i da ovo zadnje kolo protiv Sombora osvojimo 3 boda. Nastavljamo dalje, prelazimo na pregled rezultata u utakmicama odigranim u grupi Beograd. Reč je o 14. pretposlednjem kolu u prvom delu sezone. Radničkog Zabrenovca je izgubio kod kuće od Lokomotive 1-0, dok je takođe pobjedu u gostima ostvario Radnički sa Novog Beograda protiv Zvezdare. Brodarac je sa minimalnih 1-0 slavio protiv Mladenovca, dok je lider na tabeli IMT izašao lako sa Borčom, bilo je 4-0. Stepojevac Vaga, Jedinstvo Surčin, ubedljivih 1-5 za goste, dok je tek Sloga iz Velikih Crnjena poražena pred svojim navijačima od Sremčice rezultatom 4-0.
Istim tim rezultatom je Teleoptik pobedio Crvenu zvezdu iz malog mokrog luga, dok je jedini meč bez golova viđen na Dorćolu, gde su remizirali GSP Polet i OFK Beograd. Kao što sam rekao, IMT je lider na tabeli i oni su takođe uspjeli da potvrde osvajanje titula jesenjeg prvaka. Imaju 33 bodova, čak 10 više od Zvezdare. Treći je OFK Beograd sa 23 osvojena boda, a Brodarac je četvrti sa 21 bodom. Po 20 bodova imaju Radnički iz Obrenovca, Radnički sa Novog Beograda i Tek Sloga iz Velikih Crnjana, dok je osma Borča koja je sakupila 19 bodova. Bod manje ima GSP Polet Dorćol, sledi Jedinstvo i Surčina sa 17 bodova, pa onda tri ekipe sa 16, Teleoptik, Sremčica i Lokomotiva, Mladenovac je 14 sa 15 bodova, Crvena zvezda iz Malog mokrog luga je pretposlednja sa 14 bodova, a bod manje ima poslednje plasirana Stepojeva Cvaga. U prošlom kolu lider IMT je bio prejak za Jedinstvo, ali prethodnog vikenda ekipa iz Surčina je pokazala da je u poslednje vreme u dobroj formi. Na gostovanju u Fenjerašu Stepojevcu upisana je najobiljivija pobjeda u sezoni, a to je ujedno bio i drugi uzastopni trijumf na strani za izabranike Vladimira Šubreta. Surčinsko Jedinstvo je na gostovanju ubedljivije nego što se očekivalo uspelo da savlada ekipu Stepojevca u 14. kolu Srpske lige Beograd. Na taj način, Vaga je prekinula niz od tri remija u prvenstvu, dok je Jedinstvo posle poraza od 4-0 od lidera IMT-a uspelo da se vrati na pobednički kolosek. Prvi gol, vidite, izuzetno lep. Tim iz Surčina je uspeo da dođe do prednosti preko Danila Milenkovića. Ipak, ekipa Stepojevca uspela je da dođe do rezultatskog poravnanja uz malo sreće, pomalo smušena reakcija odbrane Jedinstva i pogodak za izjednačenje. Pogodak je tada postigao Ilić, međutim Jedinstvo je uspelo da dođe do nove prednosti. Nedugo potom, ovoga puta, gol Lazara Jerovića. Novo zasluženo vodstvo ekipe Jedinstva koje je nastavila u istom ritmu. Ponovo je Jerović bio u prodoru, vratio povratnu, a na pravom mestu bio je Danilo Milenković. Još jedan lep pogodak ovog fudbalera koji je svakako bio igrač utakmice ovog susreta. 4-1 u korist Jedinstva, bilo je nedugo potom udarac Baždarevića sa distance, izuzetno precizan, nemoćan je bio Mateja Radosavljević. Verovatno i najbolju partiju u ovoj sezoni krunisao je Danilo Milenković, pošto je uspeo da ostvari hat-trik do kraja utakmice, na taj način i postavio konačnih Stepojevac Vaga 1, Jedinstvo 5. Rezultat sve prikazuje, moja ekipa, mlađa ekipa, jednostavno teško dolazilo do šansi, a nismo davali golove, gosti su svaku svoju šansu skoro iskoristili, iz tih kontri i polukontri napadali, dosta golova smo im i poklonili, tako da čestitam im na zasluženoj pobedi. Mi smo znali da Stepojevac Vaga je jedna mlada ekipa i jako tehnički obučena. Tako da znali smo šta nas otprilike čeka sa strane Stepojevca Vage, ali mislim da je neki naš karakter pobedio danas. I možda je rezultat previsok za utakmicu, kako je izgledala i kako se kretala. U grupi Zapad takmiči se 18 timova, pa je tokom prošlog vikenda na programu bilo 9 utakmica, 16 kola. Budućnost Krušik Valjevo, Mladi Radnik Požarevac 1-0, minimalna pobjeda gostujuće ekipe. Proletar Mihajlovac, Sloga Petrovac na Mlavi 4-2, Borac iz Čačka je bio bolji od Šanice iz Novog Pazara rezultatom 2-0. Trepče je kao gost savladala Šumadiju iz Aranđelovca 3-1, dok je Tutin bio bolji od Kragujevačke Sušice rezultatom 2-0. Istim tim rezultatom su Kraljevačka i Sloga iz Požege savladali Mokru Goru iz Ubinog Potoka i Takovo iz Gornje Milanovca, dok je Rabrovo bilo bolje od Mačve iz Bogatića rezultatom 2-1. Jedinstvo sa Uba je savladalo Loznicu pred svojim navijačima rezultatom 2-0. Borac je bio veoma siguran tokom čitavog prvog dela sezone i oni su lideri na tabeli. Sakupili su 43 boda, čak 12 više
od budućnosti iz Valjeva, tako da možemo reći da su Čačani takođe jesenji prvaci u grupi Zapad. Treće je Jedinstvo Suba koji ima iste broj bodova kao i Krušik, pa sledi Loznica sa 30 bodova, na petom mestu Sloga iz Petrovca na Mlavi sa osvojenih 29 bodova, a 27 imaju Tutin i Sloga iz Požege, sledi Sušica na 8. poziciji sa 23 boda, a bod manje ima Trepče iz Kosovske Mitrovice na poziciji broj 9. Desetoplasirana je Jošanica sa 21 bodom, a sledi Sloga iz Kraljeva sa 18, pa onda Mladi Radnik iz Požarevca na 12. mestu sa 17 bodova, koliko ima i 13. plasirano Rabrovo, 14. ekipa je Takovo iz Gornje Milanovca sa 16 bodova, potom slede Proletar Mihajlovac i na začelju Mačva Bogatić, Šumadija, Aranđelovac i Mokra Gora Zubin Potok, sve tri ekipe sa po 13 osvojenih bodova. Budućnost Krušik, jedan od kandidata za visok plasman u 16. kolu, igrala je protiv Mladog Radnika. Očekivao se tvrd meč sa malo golova i upravo je takav scenario viđen na popularnoj pećini. Domaćin je na kraju slavio minimalnim rezultatom i probio se na drugo mesto na tabeli. Bila je to čak 10. utakmica ove sezone na kojoj ekipa Slaviše Kovačevića nije primila gol, dok su gosti pretrpeli i 7. poraz u šampionatu. Na stadionu Park Pećina u Valjevo fudbaleri budućnosti su savladali Mladi Radnik 1-0 u meču 16. kola Srpske lige Zapad. Prvi su na meču zapretali gosti nakon udarca Lepojevića, a dobro intervenisao u toj situaciji Pejović. Naredna prilika bila je za fudbalere budućnosti preko Plećića, a ovoga puta je odbrano upisao golman gostiju Simonović. Nije bilo golova u prvom delu igre, a u drugom poluvremenu šansu je imao Soldatović, a još jednu intervenciju zabeležio Simonović. Ipak, nakon ovog udarca Stefana Stefanovića, posle kornera Simonović je morao da vadi loptu iz mreže, pa su domaći stigli na taj način do prednosti. Mogao je pred sam kraj meča Stanić da udvostruči prednost, ali iz izgledne situacije šutirao je pored gola. Nakon nove 9. pobede u prvenstvu, fudbaleri budućnosti su drugoplasirani na tabeli sa 12 bodova manje od lidera Borca iz Čačka, dok je Mladi Radnik u donjem delu tabele na 12. mestu sa 17 osvojenih bodova. Mogu da budem iskren, ja sam siguran ovo što pričam, da mi imamo par najboljih golmana u ligi, tu nema dileme. Dakle, da li je branio Mladi Milinković ili Pejović, kao što vidite, jedan i drugi daju svoj doprinos, kako sam ja već i pričao, u zavisnosti od utakmice, kako šta procenjujemo, tako neko od njih brani, ali evo, danas je Pejović dao zaista pun doprinos, svaka mu čast, evo, grlio sam ga malo pre, da mu čestitam na dobrim odbranama. Mi smo danas došli da igramo protiv budućnosti koje smo sve smo prepustili ulogu favorita, jer budućnost igra odlično ove jeseni. Znali smo šta nas čeka, pokušali smo sa jednim jakim blokom i iz kontra napada pariramo i da pokušamo da postignemo gol. Videli ste sami, imali smo dve izuzetne šanse, nismo uspeli da damo gol, ali u fudbalu je to tako, kada ne date takve šanse, posle stigne kazna. I za kraj da pogledamo šta se dešavalo u mečevima 14. kola u Srpskoj ligi Grupa Istok. Moravac Orion Mrštane, Vlasotince, odnosno Vlasina Vlasotince, Remi 1-1. Jedinstvo Bošnjace je pobedilo Temnić iz Varvarina kao domaćin 2-0, dok je Remi viđen i u duelu Borca iz Paraćina i Timočanina iz Knjaževca. U Nišu je igran gradski derbi, Car Konstantin OFK Sinđelić na kraju 0-0, jedini meč, odnosno jedan od dva meča bez golova u grupi Istok u 14. kolu, dok je Radan iz Lebane savladao Trstenik rezultatom 3-0. Dunav Prahovo, Remba Sresavica 3-3 u meču kojem je viđeno čak 6 golova, Topličanin iz Prokuplja je remizirao bez golova protiv budućnosti iz Popovca, bilo je dakle 0-0, i Jagodina Tabane, Dubočica Leskovac 2-1. Bilo je čak 5 nerešenih rezultata u ovom kolu u grupi Istok. Da pogledamo kako izgleda i tabela u ovoj grupi posle 14 kola. Vrlo je uzbudljivo na vrhu tabele. Jagodina Tabane je lider sa 32 boda. Sinđelić je propustio šansu da dobrim rezultatom u gradskom derbiju protiv Car Konstantina možda u poslednjem kolu proba da ih pretekne na tabeli, ali oni su drugi sa 29 bodova. Čini mi se da će Jagodina poneti naslov jesenjeg prvaka. Budućnost iz Popovca je treća sa 27 bodova, sledi Vlasina sa 26, pa Borac iz Paraćina sa 23 boda, bod manje ima Topličanin Prokuplje, pa onda sa 21 bodom slede Timočanin iz Knjaževca, Radan Lebane i Moravac Orion Mrštane, koji je na poziciji broj 9. Na 10. mestu Car Konstantin iz Niša, 18 bodova, bod manje ima Dunav Prahovo na 11. poziciji, 12. je Dubočica iz Leskovca sa 15 bodova,
slede Remba Sresavica, Jedinstvo Bošnjace i na začelju Trstenik PTT i Temnić 1-9-2-4. Nimalo prijatna serija od 5 utakmica bez pobjede bila je dodatno opterećenje za fudbalski klub Radan, koji je prošlog vikenda ugostio Trstenik PTT. Prethodni trijumf ekipe iz Lebana bio je još početkom oktobra i upravo je gostovanje jednog od najslabijih timova u grupi Istok bila šansa da se prekine neprijatan niz. Na kraju je domaćin slavio sa rutinskih 3-0. Da pogledamo izveštaj sa stadiona fudbalskog kluba Radan. Radan iz Lebana je u Srpskoj ligi Istok bez većih problema opravdao ulogu favorita protiv Trstenika u utakmici 14. kola, koja je odigrana pred otprilike 400 gledalaca. Imao je domaćin nekoliko pokušaja iz prekida koje je uspeo golmana gostiju da neutrališe, ipak ovo nije uspeo da odbrani. Igrao se 8. minut, mladi Marko Mladenović je zatresao mrežu sopstvenog tima. Brzo vođstvo ekipe Radana i znatno se lakše ušlo u nastavak meča. Međutim, ovaj promašaj je svakako neoprostiv za gostujući tim. U ovoj situaciji bio je Vukčević. Do prednosti od 2-0 ekipa Radana stigla je u drugom poluvremenu, a pogodak je postigao rezervista Ivanović. Uspeo je da materializuje najlepšu akciju na duelu koja je počela od čuvara mreže domaćeg tima Cakića. Nakon toga još jedan veliki promašaj gostiju, ovoga puta Milošević u izglednoj poziciji da postigne gol, možda i promašaj sezone. Posle toga 11 terac za ekipu Trstenika, imali su idealnu priliku gosti da dođu do smanjenja prednosti, ali kapiten Lazarević nije uspeo da savlada Cakića. Ponovo se istakao čuvar mreže domaćih, a evo i trenutka kada je postavljen konačan rezultat, centaršut Stamenkovića na pravom mestu ponovo. Sjajni Aleksa Ivanović koji je uspeo da se nametne šefu struke. Svakako zaslužena pobjeda domaćeg tima. U drugom poluvremenu jesmo imali inicijativu, ali generalno ne mogu da budem zadovoljan igrom svoje ekipe. Mislim da su malo ušli slabije u utakmicu. Verovatno ih je zavarala pozicija protivnika na tabeli. Jedino iz ove utakmice čime mogu biti zadovoljan, to su ta tri boda koje smo očekivali i koje smo osvojili. Utakmica kao utakmica uvek je malo nezgodna sa mladim igračima, ona se ponavlja. Znači, jeftino primljen gol na početku utakmice, posle neka naša terenska inicijativa, šanse ne realizujemo, primamo drugi gol, zatim ide i treći. To su ono što kaže dečije bolesti mlade ekipe i to nam se ponavlja i zato se nalazimo na mestu na kom se nalazimo. Stigli smo do našeg redovnog segmenta Lokalni heroji, u kojem vam kolega Saša Tomić donosi zanimljive priče iz malih fudbalskih sredina. Selo Klenak nalazi se na obali Save, koje ga razdvaja od Šapca. Međutim, s obzirom na to da je Sava uvek bila i ostala granica, fudbalski klub Borac se za bodove ne bori u Mačvi, već u Sremskoj ligi s ekipama iz opština Šid, Inđija, Sremska Mitrovica, Irig i Pećinci. Baš tamo u mestu od oko 4000 stanovnika pronašli smo nove i lokalne heroje koji i tekako vole fudbal. Fudbalski klub Borac iz Klenka takmiči se u Sremskoj ligi, što je peti rang takmičenja u srpskom fudbalu. Kada je pre tri sezone obezbedio sebi mesto u tom društvu, ostvario je najveći uspeh u klubskoj istoriji, čije su prve stranice ispisane još 1925. godine. Na ovom terenu na kojem se nalazimo, fudbaleri Borca igrali su od kraja 70-ih, a pre toga njihov dom bio je tamo, blizu Save. Ovde u Klenku pronašli smo ljude koji su prve fudbalske korake načinili baš tamo. Borac je osnovan na inicijativu Rade Brležnika i Oce Klajna, a tik u Savu stasavale su brojne generacije sve do 1979. kada je klub dobio novu adresu na kojoj se i sada nalazi. Nekada je teren bio pored same Save, zbog problema sa plavljanjem, preselili smo se na ovu lokaciju i ovdje smo, znači, već punih 30 nešto godina, bilo je veliki problema ovdje na terenu, jer nije imao postojeće dimenzije, pa smo dosta ovih zadnje tri godine, kako smo se plasirali u prvu Sremsku ligu, što je inače naš najveći rang takmičenja, dosta smo radili na terenu da bi sve ovo izgledalo danas kako izgleda. Mnogo je godina prošlo i znoja proliveno dok se nije došlo do aktuelnog ranga takmičenja. Borac je decenijama uglavnom bio član opštinske i međuopštinske lige.
a gotovo uvek imao je u sastavu po dvojicu igrača istog prezimena. Nekada i trojicu. Bilo je dosta braća u fudbalskom klubu. Nas, braće Kulačin, bilo je troje. Koje smo, ne baš u istom periodu, ali su nekad bili čak u jednom se potreklo da smo baš u istoj, na istoj utakmici sva trojica igrali u prvom timu. Imamo čuvenu ovde braću Paniće, braću Vitomiroviće, braću Joviće, braću Kulačin. Trenutno u klubu igraju braća Samadžić i braća Matići. Od sve te braće koje sam nabrao, najviše su se istakli braća Vitomirovići. Vitomirović Ilija i Vitomirović Dule. Vitomirović Dule čak došao do prve lige, igrao za Rijeku, igrao za amatersku reprezentaciju Jugoslavije. Ni pre ni posle niko nije dosegao visine Duleta Vitomirovića, mada ima onih koji smatraju da su mogli, da je bilo malo više sportske sreće. Prirodan sam bio i brzina i sve živo. S loptom sam bio naopako. Ja imam dva sina, igraju sad. Ali nije to. Ne, nikad neće biti koja. Ovo je moj unuk, moj naslednik, Mihajlo. Ima još dvojica. Još dva unuka i od nje dvojice, trojice, bit će neko nešto. Jel može da bude neko kao vi? Ne. Ne. Sve generacije borca nosile su plavo-bele dresove, a te boje bile su omiljene u klenku i van fudbalskog terena. U trenucima zabave i razonode. Mi pamtimo taj klub po plavo-beloj boji i čak smo bili vezani za taj klub toliko da smo vrlo često u pauzi između prvenstva u sezoni, pogotovo to se dešavalo u zimskom periodu kad su onda seljaci više na okupu i tako organizovali plavo-bele večeri, da je borac učestvovao sa pevačima iz okolnih mesta i iz mesta i sela koji su pevali na tim plavo-belim večerima. Podjednako zanimljivo bilo je i u situacijama kada su fudbaleri po bodove odlazili na dva točka. Ima jedna anegdota gdje su mi ispričali ovi stariji igrači da su putovali u Vrnik, pa su morali, pošto je voz išao samo do Rume, morali su da stave biciklove u teretni vagon, voz da idu do Rume, pa od Rume su išli biciklojima. I sad je anegdota... Ima svoju priču dalje da su Vrničani bili izuzetno dobri domaćini, a pošto su Fruškogorci poznati po vinu, izneli su mnogo vina pa se ponapijali, da je bio velik problem biciklima da se vrate poslije do voza. Mnogo toga se naravno promenilo od tog doba, ali jedno je ostalo isto. Želja da igrom borca diriguju oni koji su odrasli na levoj obali Save. Momci u Sremskom klubu su uglavnom iz Klenka, što mi je naravno vodimo računa da je dosta igrača iz ovog sela. Ja stalno to podlačim kad dođe neko da iz Klenka gleda utakmicu, mora znati koji su naši. Ako ne zna koji su naši, sve ovo gubi smisao. Naravno da one pozicije koje nemamo moramo da popunimo sa igračima iz okolnih sela, što sad jako i nije više tako lako. Nekad su bili igrao na svakoj poljančetu, na svakoj, svaka ulica imala svoju ekipu, bilo je igrača na pretek. Tako da je u Klenak uvijek imao jednu ekipu koja je igrala ovde i dosta igrača koji su igrali na strani. Sad su se, nažalost, ti uslovi promenili. Deca sve više idu na elektroniku, na neke druge stvari, telefone, na razne druge izazove koji ih vrebaju u ovom sad modernom vremenu. Tako da je sve teže privući tu decu i omladinu na teren, ali na nama koji se bavimo tim amaterskim sportom je da učinimo sve što možemo, sve što je do nas, da kažem, ponovo vratimo decu, jer onda svi dobijamo, onda smo svi pobednici. Borac, sem seniorske, ima i kadetsku selekciju, a aktivna je i sekcija veterana koja je marta 2017. ugostila Crvenu zvezdu. U planu je da se oforme ekipe i u drugim starostnim kategorijama. Trenutno je baš u klubu, pričamo o tome da krenemo od tih najnižih, čak i od škole, pa dalje preko pionira, kadeta, da napravimo jedan spoj gde će da se napravi tako jedan lanac da bi svi igrači došli do seniorskog tima. U klubu su svesni da samo zdrava osnova može doneti rezultate na duže staze. Za sada ih u Sremskoj ligi nema, ali se ponovo uzdaju u Borčevo proleće. Rezultati nisu onakvi kako je klub očekivao, znači s kakvim ambicijama je krenuo u prvenstvo, tako da u zimskom prelaznom roku moramo poraditi na pojačanjima i na mnogo, mnogo boljoj ekipi i na tom većem radu da bismo došli do tih rezultata i da bismo izbjegli tu zonu ispadanja. Pošto ispadaju četiri ekipe, mora se mnogo ozbiljno da se radi na proleće. Pa ovo nam je treća sezona, mi smo novi, ovo je najveći rang takmičenja za nas. Da kažem, još se privikavamo, snalazimo se. Trenutna situacija nije baš zadovoljavajuća na tabeli, ali mi se nadamo da ćemo kao i prošle godine u drugom delu
to sve popraviti i zauzeti ponovo mesto u sredini tabele. Fudbalere borce na terenu tek čekaju važne bitke, a one van njega klub je dobio uz svesrdnu pomoć vodećih ljudi opštine Ruma. Da nije bilo nje, sve bi bilo mnogo teže, možda i neostvarivo. Izdvajamo gotovo 20 miliona dinara svake godine za ulaganje u sportsku infrastrukturu, gde je, kao što vidite, na ovom terenu tu, ali na 80% terena je slična situacija. Sve ono što klubovi traže, mi izlazimo u susjed. Teren je produžen, proširen, urađena je ograda, uradili smo tribine pokrivene, uradili smo rasvetu, slačionice su generalno sređene. Uslovi za rad su fenomenalni. Kao što vidite sami, naš tribine, reflektori, slačionice, sve oprema, znači sve da kažem najbolje, čak mnogo većem nivou nego što je ovaj rad. Ove godine izgradili nove tribine na stadionu 1. maja, uradili nov savremeni zalivni sistem u fudbalskom klubu u Putincima, koji bukvalno izlazi iz zemlje. Rekonstruisali smo zgradu slačionica fudbalskog kluba Fruška Gora takođe u Rumi, da ćemo u toku ove ili naredne nedelje pustiti tender za izgradnju nove zgrade slačionica fudbalskog kluba Partizan u Vitojevcima, gotovo 4 miliona dinara. Borac je samo jedan od klubova koji je prethodnih godina značajno popravio infrastrukturu, a svi dobijaju određenu svotu novca kako bi nesmetano funkcionisali shodno tome u kojoj se ligi takmiče. Za petoligaše to je nešto više od 500.000 dinara godišnje. Naravno da kao predsjednik opštine moram da vodim računa o svim sportskim klubovima i društvima na teritoriji naše opštine i upravo to i radimo. S obzirom da mi u svih 20 mesnih zajednica, 16 seoskih i 4 gradske, apsolutno svaka mesna zajednica ima svoj fudbalski klub, podjednako pomažemo svih 20 klubova, nismo dozvolili da se nijedan klub ugasi. Imamo opštinsku odluku koja na osnovu ranga takmičenja u kojoj se klub nalazi, svi dobijaju podjednako u finansijskom smislu što se tiče direktnog finansiranja i mogu da kažem da tu iz godine u godinu bukvalno stalno taj iznos povećavamo i za ovu godinu to je prešlo preko 30 miliona dinara u direktnom finansiranju za njihove troškove. Na pokrivenim tribinama stadiona u Klenku može se smestiti oko 300 gledalaca, a fudbaleri borca priželjkuju da se ponovi 2000. godina, kada je njihove prethodnike u duelu za ulazak u međuopštinsku ligu sa ekipom Donji Petrovci bodrilo oko 2000 ljudi. Prvi uslov za to je, čini se, da se otvori nova serija pobeda. Rezultati borca nisu baš u skladu sa očekivanjima u klubu, ali se svi nadaju da će na proleće biti bolji i da će uspjeti sebi da obezbede opstanak u ovom društvu. I konačno, da se neko na ovom terenu pojavi ko bi mogao da nasledi Duleta Vitomirovića. Došli smo polako i do samog kraja naše emisije. Naravno, ovog vikenda koji je pred nama, igraju se i utakmice poslednje kola jesenjeg dela sezone u svim grupama Srpske lige, pa da pogledamo i kakav je raspored utakmica. U grupi Vojvodina, Bratstvo 1. maj Ruma, subota od 13 časova, kada je termin svih ostalih mečeva, Kozare Radnički Zrenjanin, zatim Dinamo Pančevo Borac, Bečej Radnički Sombor, Vršac Bačka, u nedelju tri meča, Železničar Omladinac, Vojvodina Radnički Sremska Mitrovica i Dunav Hajduk Kula. U grupi Beograd, u subotu FK Beograd Radnički Obrenovac, potom BSK Borča Stepojevac Vaga, Mladenovac IMT, Radnički Novi Beograd Brodarac i Lokomotiva Zvezdara, u nedelju Crvena zvezda, Mali Mokri Lug, GSP Polet Dorćol, Sremčica Teleoptik i Jedinstvo Tek Sloga. U grupi Zapad, Loznica, Budućnost, Krušik, Valjevo, potom Mačva Jedinstvo, Sloga, Požega, Rabrovo, Sloga, Kraljevo, Tutin, Trepča igra protiv, Trepča igra protiv Tutina, Sloga, Petrovac, Mlavi protiv Borca i Mladi Radnik, Proletar Mihajlovac, meč također u subotu, u nedelju, još dve utakmice, Sušica, Mokra Gora i Jošanica, Šumadija, Aranđelovac. I na kraju u grupe Istok, tri meča u subotu, Dubočica, Moravac, Orion, Trstenik, Dunav i OFK Sinđelić, Radan. U nedelju, Budućnost, Jagodina, Tabane, Rembas, Topličanin, Timočanin, Car Konstantin, Temnić, Borac i Vlasina, Jedinstvo. Toliko ovoga puta. Hvala što ste bili sa nama. Pratite nas naravno i na društvenim mrežama. Ukoliko propustite premijeru ili eventualno reprizu emisije Oni žive za fudbal, potražite na YouTube kanalu Arena Sport. Prijetno!